pozdrav svima još jednom. Nastavljamo priču o svetskom prvenstvu I stadionima na kojima će se turnir odigravati. Stadion 974, ispred koga se nalazimo, ima kapacitet od 40.000 sedišta I izgrađen je od transportnih kontejnera od modularnog čelika. Inovativni dizajn stadiona inspirisan je svetskom trgovinom I pomorstvom Katara. 974 je međunarodni pozivni broj za Katar, kao I tačan broj transportnih kontejnera od kojih je sastavljen. Nakon završetka turnira, stadion će biti potpuno razmontiran I doniran projektima razvoja fudbala u inostranstvu, a prostor će biti preuređen u veliki park. Ovo će biti prvi privremeni stadion u istoriji svetskih prvenstava. Stadion 974 smešten je na obali zaliva, tačno preko puta blistavog horizonta Doha West Bay-a I spektakularno je mesto za utakmice. Nakon završetka turnira, ovaj stadion će otvoriti prostor na obali mora za razvoj za lokalno stanovništvo. Osim što pruža neprocenjivu infrastrukturu sportskim projektima, stadion 974 također daje dobar primjer koji treba slediti. Privremena priroda I pametan modularni dizajn znače da je bilo potrebno manje građevinskog materijala nego u tradicionalnoj izgradnji stadiona. To je pomoglo da se troškovi izgradnje smanje. Ovaj stadion je otvoren 30. novembra 2021. godine utakmicom Arab Kupa između Ujedinjenih Arapskih Emirata I Sirije. Stadion će biti domaćin utakmica grupne faze kao I osmine finala na svetskom prvenstvu. Srbija će na ovom stadionu odigrati meč grupe G sa Švajcarskom 2. decembra 2022. godine. Zanimljivo je da će tokom boravka u Kataru, za vreme svjetskog prvenstva, naša reprezentacija odsesti u hotelu koji se nalazi samo nekoliko stotina metara od ovog stadiona. Al Janoub stadion nalazi se nekoliko kilometara južno od Dohe u mestu Al Wakra I ima kapacitet od 40.000 sedišta. Sam naziv stadiona znači stadion na jugu. Ovo je prvi potpuno nov stadion koji je izrađen za potrebe svjetskog prvenstva. Radovi na stadionu su počeli 2014. godine I u martu 2019. je postavljena travnata podloga I to za samo 9 sati I 15 minuta, što predstavlja svojevrstan rekord. Sama trava je uzgajana u lokalnom rasadniku. Stadion je otvoren 16. maja 2019. godine utakmicom finala Emir Kupa. Na njegovoj inauguraciji, zadivljujući šou pre utakmice, odao je počast nasljeđu Al Wakre, kao I preminuloj Zahi Hadid, arhitekti čija je firma dizajnirala smeli futuristički oblik stadiona. Pored inovativnog sistema hlađenja, dizajn samog stadiona igra važnu ulogu u obezbeđivanju udobnosti navijača, igrača I zvaničnika. Detaljna analiza mikroklime dala je informacije o obliku arene koja aerodinamikom I optimalnom senkom sa pokretnog krova, koji uključuje minimalnu količinu stakla, da je značajan doprinos kontroli temperature. U novembru 2018. stadion je dobio ocenu održivosti klase A od globalnog sistema za procenu održivosti, uvažavajući opsežne napore projekta u zaštiti životne sredine. Grad Al Wakra je jedno od najstarijih stalno naseljenih područja Katara I dugo je bio centar za ronjenje bisera I pecanje. Tradicionalni čamci Dou, koji se koriste u ovim aktivnostima, inspirisali su dizajn stadiona Al Janoub. Nisu samo posetioci iz inostranstva ti koji mogu da uživaju u ovom divnom mestu. Škola, sala za svadbe, staze za biciklizam, jahanje I trčanje, restorani, prodavnice, teretane I parkovi su samo neki od novih sadržaja koji se razvijaju da prate ovaj stadion. Stanovnici će videti velike dugoročne koristi od ovog projekta koji će njihovu čvrsto povezanu zajednicu još više zbližiti. Na ovom stadionu će se odigrati utakmice grupne faze takmičenja I mečeva osmine finala. Srbija će na ovom stadionu odigrati meč grupe G sa Kamerunom 28. novembra ove godine. Nakon svetskog prvenstva, ovaj stadion će postati novi dom za sport I zabavu u južnom delu Katara I dom Al Wakra Sports Kluba. Njegov kapacitet će biti smanjen na 20.000 mesta, ostatak će biti doniran projektima razvoja fudbala u inostranstvu.